Jedan od prioritetnih projekata pomoći održivom povratku kantonalne vlade jesu kontinuirane finansijske donacije povratnicima na područje Tuzlanskog kantona i osobama koje su imale status raseljenog lica na području kantona, a vratili su se u svoja prijeratna mjesta prebivališta. Ove godine u budžetu Tuzlanskog kantona za pomoć održivom povratku ovim programom je predviđeno ukupno 260.000 konvertibilnih maraka. Vlada je dala saglasnost na pravilnik Ministarstva za rad, socijalnu politiku i povratak o utvrđivanju uslova, kriterija i postupka za odabir korisnika donacija u finansijskim sredstvima na ime održivog povratka. Ovdje se radi o donacijama, uglavnom kao i svake godine do sad. Tu se radi sitna krupna stoka, radi se za mehanizaciju, priključke za mehanizaciju ili eventualno neka mašina ili neki oprema za otvaranje obrta onima koji se bave obrtom, znači oni koji žive u urbanim sredinama, ali može i u ruralnim sredinama ako se neko konkretno bavi nekim obrtom da nešto proizvodi i ima tržište da to prodaje. Iznos donacije je maksimalno koji može dobiti jedna fizičko lice je 6.000 maraka. Donacija se odnosi na pomoć održivom povratku u 26 općina. Maksimalno može biti odobreno 5 donacija po jednoj općini. Ukoliko nema dovoljan broj prijava iz drugih općina, broj donacija se može povećati razmjerno sredstvima koja su ostala neraspoređena. Zbog problema ranijih godina, ovoga puta je tačno definisano šta se može nabaviti. Mi smo tačno definisali, recimo, motokultivator, veliki, mali, srednji, plastenik, mašina i uređaj, jedna muzna krava, jedna stevna junca, jedna tovna june, jedna ovca, koza, jedno pčelinje društvo, svinja, prase, poljoprivredna proizvodnja, znači ako u programu konkretno obradi, pa može i gospodarski objekat, znači za izgradnju. Da li staje ili nekog objekta koji mu služi za njegov obrt. I ovdje i navedemo tačno koliko se za koliko daje para, to je samo radi olakšanja. Olakšanja znači, koje komisije radi, a i oni koji apliciraju da znaju tačno šta mogu dobiti, koliko je to u novcu. Javni poziv bi trebao biti objavljen naredne sedmice. Iz resornog ministarstva navode da korisnici moraju opravdati sredstva koja dobiju. Biće formirane posebne komisije koje će provjeravati da li su sredstva namjenski utrošena.